Pod pokroviteljstvom gradske uprave, uz pomoć i učešće sponzora kompanije Rakita i javnih i javnokomunalnih preduzeća i ustanova, u Boru će doček nove i srpske nove godine biti organizovani na otvorenom u amfiteatru Doma kulture i hali Borskog sportskog centra. I ove godine je grad Bor za svoje sugrađane organizovao jedan veoma bogat novogodišnji program, tako da ćemo za novu godinu 31.12. u organizaciji grada Bora zajedno, naravno Centra za kulturu i svih nas, imati koncert grupe Kerber sa početkom u 22 sata na platovu amfiteatra ispred Doma kulture, a za Srpsku novu godinu tradicionalnu pevaće Miroslav Ilić u sali sportskog centra. Ove godine je grad Bor uspeo da organizuje koncerte za novu godinu, za Srpsku novu godinu, deo iz sopstvenih sredstava budžetom grada Bora, ali deo iz donacije kompanije Rakita, i vodili smo računa kada smo birali izvođače da to budu izvođači za sve ciljne grupe, između ostalog za neke jugonostalgičare, odnosno starije ciljne grupe, naravno i mladi slušaju Kerber, ali isto tako i za one koji imaju istančan ukus prema narodnoj muzici, to jeste, mogu reći slobodno, legendu narodne muzike Miroslava Ilića, koji se uvek sluša i uvek ume da napravi dobru atmosferu. Za organizaciju novogodišnjeg koncerta i vatrometa iz budžeta grada Bora biće izdvojeno 2.250.000 dinara. Ja mislim da je to prava investicija iz mnogo razloga, pre svega što se stvori našim sugrađanima mogućnost da uživaju u svom gradu u tom lepom danu dočeka nove godine, ali isto tako što tada i grad bude promovisan na način na koji treba kao grad, pozitivnog duha, pozitivnih vibracija i pozitivnih ljudi. O kvalitetu grupe Kerber i proslavljenog pevača narodne muzike Miroslava Ilića govori višedecenijska popularnost, uspešne karijere i visoka pozicija na muzičkoj sceni, pa je Boranima dobar provod zagarantovan. Zaista smo se trudili da ove godine budu obuhvaćene sve ciljne grupe, tako da eto, i mlađi, i kako i mlađi, tako i stariji će imati prilike da uživaju i hitovima Kerbera i Miroslava Ilića. To su zaista dve različite žanrovske kategorije, tako da nadam se da ćemo svi lepo i radosno dočekati 2019. godinu i uživati u presvećim praznicima. Novogodišnja proslava na otvorenom pokazala se kao dobra praksa, jer se mnogi Borani zajedno sa svojim gostima već tradicionalno opredeljuju da baš na taj način isprate staru i dočekaju novu godinu.